VD direktora rukometnog kluba Borac Semtel Nebojša Golić istakao je kako je sadašnja uprava naslijedila dug od gotovo 2 miliona maraka, a da je u međuvremenu vraćeno 250.000 maraka, kao i da klubu prijete nove blokade, što od Poreske uprave Republike Srpske, Elektrokrajine, ali i od drugih subjekata. On je potom naglasio kako treba neko da ispita ko je i zašto stvorio toliki dug. Pričamo o tome oko 2 miliona dug. Ćemo nas dvojica ganjati dug. Ko je napravio dug? Ovdje su trošene državne pare, ne privatne. Ja mislim da se tu treba, i o tome smo pričali, da se tu treba neko drugi malo više umiješati i vidjeti gdje su te pare, odnosno zašto se tako poslovalo. Možda neko nije ukrao ni dinara, ali je potpisivo ugovor gdje je sad 2 miliona potraživanja. Nebojša Golić potom je istakao kako niko ne može da ga ubijedi, kako klubu ne mogu pomoći nadležne gradske i republičke institucije. Konferencija je napravljena zato da opet da nas čuju i predsjednik Republike Srpske, i premijerka, i predsjednik Skupštine, i gradonačelnik, i svi oni koji mogu pomoći, sigurno da mogu pomoći. Ne može mi niko ubijediti da ne mogu pomoći. Član uprave Vladimir Branković potvrdio je kako su najveća dugovanja prema Poreskoj upravi, te da je nevjerovatna činjenica da se električna energija nije plaćala 10 godina, kao i da se sadašnjim i bivšim igračima i trenerima duguje gotovo 500.000 maraka. Istovremeno je rekao da u klubu ne očekuju nove tužbe, a da će tačan iznos dugovanja prema svim potražiteljima biti iznijet na skupštini kluba koja će se održati 27. novembra. Što se tiče tog duga, ja mislim da nema, pošto smo ispitali u sudu da li ima podignutu tužbi protiv nas, ima ono što znamo, ne bi trebalo uopšte, ne znam, i ako neko sad podigne tužbu, to će biti zastara, znači to je neka konačna cifra, ali na skupštini ćete dobiti tačan podatak. Na skupštini će se raspravljati i o mandatu predsjednika, a očekuje se da će Nebojša Golić izvanično biti imenovan na funkciji direktora kluba.